Za 22. sednicu Skupštine opštine Paraćin, zakazanu sa 21. tačkom dnevnog reda, odbornicima su naknadno po hitnom postupku i kao dopune dostavljeni predlozi Komisije za kadrovska i administrativna pitanja i javna priznanja opštinskog veća, predlog odluke kojem se konstatuje prestanak mandata odborniku Vladanu Dimitrijeviću zbog podnete ostavke, a zatim i predlog odluke o potvrđivanju mandata novom odborniku sa izborne liste koalicije Saša Paunović Sigurno napred. Skupština se najprije izjasnila za razmatranje svih dostavljenih predloga, a onda utvrdila celokupni dnevni red od 42 tačke. Po redosledu, odlukom je prvo konstatovan prestanak mandata Dimitrijeviću, a onda je doneta i odluka kojom je potvrđen mandat odborniku Bojanu Radivojeviću. Proceduralno, Radivojević je položio zakletvu. Da ću časno i nepristrasno vršiti dužnost odbornika, rukovodeći se interesima građana. O predlogu odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Paraćin za 2017. u prvom rebalansu sa amandmanom kao sastavnim delom ove odluke, Skupštinu je izvestio načelnik odeljenja za budžet i financije Slobodan Janković. Sredina tekuće budžetske godine je prilika da se sagledaju mogućnosti korekcije planova. Ovaj prvi rebalans, naglašavam odmah na početku, neće dramatično izmeniti ništa u vezi sa crtanim planovima i projektima budžetskih korisnika, već je istim samo dodatno uneti veću sigurnost i izvesnost u radu. Namera nam je bila da još jednom pretresemo sve budžetske pozicije i pronađemo eventualne rezerve uz presmeravanje istih unutar samih finansijskih planova direktnih i indirektnih budžetskih korisnika, kao i između njih. I odmah treba reći da su skoro svi budžetski korisnici iskoristili ovu šansu za manjim korekcijama i predložili one promene koje svojim visinama ne zadiru u suštinu postavljenih planova. Ističući da su u planiranju prihoda ispoštovana zakonska ograničenja, Janković je objasnio planirano uvećanje prihodne strane budžeta. Najpre smo tekuće prihode umanjili za 16,5 miliona dinara i iste prebacili predškolskoj ustanovi Bambi kao izvor finansiranja 0,7 donacije od ostalog nivoa vlasti. Nije nam bila namera za dobijanjem dodatnog prostora za uvećanjem ovih sredstava. Ovaj naš potez rezultat je neispunjenog uvećanja Ministarstva finansija o primjeni bruto principa budžeta od 2017. godine. Svi oni koji su poverovali ministarstvu i sledili instrukcije istog u planiranju budžeta, već početkom ove budžetske godine naišli su u problemu jer je ministarstvo nastavilo da se ponaša na stari način, uz odlaganje rešavanja ovog pitanja u nekom narednom vremenskom periodu. Mi smo prilikom planiranja ovih sredstava ista već izuzimali iz mase tekućih prihoda, tako da sada po ovom osnovu ne dobijamo neki novi dodatni prostor. Posle sagledavanja realizacije prihodne strane budžeta za prvih 5 meseci ove budžetske godine, predložili smo uvećanje nekoliko pozicija prihoda u ukupnom iznosu 26 miliona i 500 hiljada dinara. Porez na zarade 4 miliona, porez na prihode u samostalnoj delatnosti samoporazivanjem 5 miliona dinara, porez na druge prihode 6 miliona i 100 hiljade, porez na imovinu fizičkih lica 5 miliona, porez na imovinu pravnih lica 6 miliona dinara i prihod od kazni za saobraćajne prekršaje 400 hiljada dinara. Prihodi se zapravo uvećavaju za oko 10 miliona, odnosno 2,01% i ukupno iznose 1.330 miliona dinara. Istovremeno smo stavili u funkciju manje uštede koje smo pronašli unutar finansijskih planova budžetskih korisnika. U obrazloženju smo prikazali sve ove uštede, tako da ovom prilikom iznosimo samo podatak da je na ovaj način dodatno stavljeno u funkciju 14 miliona 930 hiljada dinara. Dakle, ukupno nam je bilo na raspolaganju 41 milion 430 hiljada dinara, koje smo mogli dodatno da rasporedimo po korisnicima, uvažavajući neke nove momente i nove potrebe. Ne treba zaboraviti da smo ovim rebalansom uključili sva ona sredstva budžetskih korisnika dobijenih iz ostalih izvora finansiranja. Pa tako sad naš budžet po svim izvorima finansiranja iznosi 1.512.516.938 dinara. Podsećamo da smo osnovnom odlukom iz decembra 2016. godine planirali budžet opštine Paraćin za 2017. godinu u ukupnom iznosu od 1.452.215.000 dinara. Dakle, ovim rebalansom naš budžet je teži za 60.301.938 dinara. Uvećanje izvora finansiranja 10 miliona dinara, uvećanje svih drugih izvora finansiranja 50 miliona 301 938 dinara. Kako su sve stavke detaljno pobrojane u materijalu, Janković je istakao da se rebalansom izašlo u susret skoro svim zahtevima budžetskih korisnika i zaključio. Ovim rebalansom smo za 2,01% sa 2,01% uvećanih prihoda, 26 miliona i 500 hiljada dinara i dodatnih sredstava dobijenih preraspodelom između budžetskih korisnika, 14 miliona 930 hiljada dinara, pokrili sve novo nastale potrebe, utvrđene kao prioritet u ovom trenutku. Istovremeno smo omogućili svim budžetskim korisnicima da preispituju sve svoje pozicije u finansijskim planovima i iste po potrebi koriguju.
Takođe smo rebalansom obuhvatili sve druge izvore finansiranja i ta dodatna sredstva rasporedili u budžet opštine Paraćin za 2017. godinu. Sve ovo što smo predložili ima samo jedan cilj, a to je izvesnija realizacija svih postavljenih planova budžetskih korisnika naše opštine uz uključivanje u iste nekih novih prioriteta uočenih tokom prvog polugodišta budžetske 2017. godine. Janković je zatim predložio Skupštini da usvoji prvi rebalans. Uz komentar da rebalans nije tako spektakularan, ovog puta hvaleći planiranje, šef odborničke grupe Srpske napredne stranke Jovica Rajić postavio je tri pitanja. Pre svega odnosi se na zakonsko rješenje o rastu budžetskih prihoda od 4,6, kako to kaže, na nivou države. Koliko smo mi iskoristili stvarno toga? Imamo li još prostora ukoliko dođe do nekih pomeranja u prihodima na gore? Drugo pitanje se odnosi na tužbu SZR dugme, to je značajna cifra od 5.200.000 i voleo bih da čujem neko objašnjenje oko toga. Pretpostavljam da se radi o nečemu što je objašnjivo. I treće pitanje se odnosi na primanja u ovom budžetu. Da li je uključeno ovih 240.000 eura u primanja koje su planirane za ovu godinu, pored onih primanja koje su lani planirane, odnosno krajem prošle godine, odnose se na prodaju nekretnina gde su sada locirani JKP i vodovod. Objašnjavajući da se u planiranju prihoda rukovodi opreznijom i logičnijom metodologijom od metodologije resornog ministarstva, Janković je rekao da u planiranju prihoda izuzima namenske transfere jer oni dolaze ad hoc i nastavio. Ja sam pošao od toga da to nisu neki stalni prihodi, ni znači transferi sa republičkog nivoa, ni naši izvorni prihodi, pa sam te prihode izuzeo i tako na taj način sam imao manju osnovu za obračun do ovih 4,6% za narednu budžetsku godinu. I to je sad stvorilo jedan dodatni prostor, a potvrda da ministarstvo ima drugačiju metodologiju, da ono uključuje sve te prihode je saglasnost ministarstva finansija, odnosno jednog dela ministarstva finansija uprave za javni dug, kad smo se obratili za saglasnost na podizanje kredita na odluku našu, sećate se da smo doneli odluku o zaduživanju. Oni su sami, znači, u tom svom dopisu na kojem su nam dali saglasnost, istakli da smo mi ostvarili faktički neki 40-50 miliona više nego što sam ja računao, kažem, ja znam da smo mi ostvarili, ali sam izuzeo, da kažem, namenska transferna sredstva, međutim, oni uzimaju ukupna, znači, sredstva, tako da, kažem, po tom osnovu mi imamo još prostora neiskorištenog. Sa SZR Dugme sklopljen je ugovor o ustupanju zemljišta za izgradnju objekata privatnog investitora uz određene obaveze. Kako ih on nije do kraja ispoštovao, došlo je do sudskog spora, a ukoliko se sa njim ne pronađe rešenje, opština će uklanjanje štete po budžet potražiti na sudu, odgovorio je na drugo Rajićevo pitanje Janković. Da li su ovih 240.000 evra, treće pitanje, na ime primanja, da li su ušla u ovu godinu, jesu. Odmah samo da se vratim, malo digresija na ovo prvo pitanje, prilikom planiranja budžeta, znači, primanja ne ulaze u ovo ograničenje. Da se razumemo, znači, govorimo samo o prihodnoj strani, ali, kažem, ovih 240.000 evra ušli su u planu, ako se sećate i ako videli ste verovatno i u rebalansu, mi smo planirali ukupno primanje nekih 75 miliona dinara, s ovih nekih 30 miliona dinara mi deo, da kažem, tog plana verovatno će da realizujemo. Do kraja godine očekujemo i prodaju prostora i prostorija bivših, nije bivših, nego sadašnjih javnih preduzeća koje treba se, da kaže, isele sa tog prostora i da se presele u kasarnu, tako da je taj drugi deo, da kažem, plana odnosi se na primanja po osnovu prodaje tog prostora i prostorija, da kažem, javnih preduzeća. Prvi rebalans opštinskog budžeta nakon ovog donet sa 34 glasa za. U nastavku je po poslovniku objedinjena rasprava, zatim su donete i sva akta koje proističu iz rebalansa budžeta, a tiču se realizacije programa i planova do kraja 2017. Uprave za investicije i održivi razvoj i Direkcije za izgradnju. U skladu sa rebalansom budžeta donete su i odluke, odnosno date saglasnosti na izmene ovogodišnjih programa i planova sa investicionim i finansijskim planovima muzeja, predškolske ustanove Bambi, Centra za socijalni rad, sportskih ustanova Jedinstvo, 7. juli, Borac, Doma zdravlja, apoteke, biblioteke, pozorišta, Doma omladine, kulturnog centra i turističke organizacije. Usvojena je odluka o izmenama i dopunama odluke o osnivanju pozorišta i odluka o davanju na upravljanje i korišćenje objekata Sportsko-rekreativnom centru 7. juli. Usledilo je donošenje odluka, programa i rešenja o postavljanju privremenih objekata na javnim površinama
površinama, opštinskim objektima i onima koje koriste mesne zajednice, javne preduzeće i ustanove. Zatim su usvojene izmene odluka o maksimalnom broju zaposlenih na neodređeno upravi javnim preduzećima i ustanovama i otuđenju i davanju u zakup građevinskog zemljišta. Usvojen je ugovor o otuđenju nepokretnosti iz javne svojine, data saglasnost na rebalansom budžeta utvrđena rebalans ovogodišnjih programa i planova poslovnog centra javno-komunalnog preduzeća, odluke nadzornog odbora JKP o usvajanju izveštaja o izvršenoj reviziji i raspodeli dobiti po završnom računu za 2016. Do kraja sednice Skupština je dala saglasnost na prvi rebalans ovogodišnjeg programa i plana vodovoda, donela izmenjeno rešenje o obrazovanju komisije za sprovođenje komasacije u Donjem Vidovu i usvojila sva rešenja iz oblasti izbora i imenovanja.